Drugi književni susreti pisaca nacionalnih manjina pod nazivom Family biće održani sutra u biblioteci Dositej Obradović u Novom Pazaru. Cilj ove manifestacije je da afirmiše stvaralaštvo pripadnika nacionalnih manjina u Srbiji. Sutra u 19 sati zakazano je otvaranje susreta, a u petak okrugli sto, otvoreni identiteti i promocija književnog stvaralaštva. Family zapravo označava jednu veliku familiju, porodicu, svih onih koji žive u Srbiji i stvaraju, svih onih književnika koji će biti predstavnici nacionalnih manjina i njihovog stvaralaštva. U pitanju su predstavnici Roma, Bugara, Rusina, Mađara, Makedonaca i naravno Bošnjaka. Učesnici su iz cijele Srbije. Sutra ćemo imati jedan mali koktel u biblioteci, a onda zvanično otvaranje susreta je u 19 časova. Ja koristim priliku da pozovem sve ljubitelje književnosti da prisustvuju ovome otvaranju susreta.